Kazahstan će 30. avgusta proslaviti Dan ustavnosti, a ustavnim reformama o Kazahstanu istakao nam je nešto više ambasador Republike Kazahstana u Srbiji, Madi Atamkulov. Put svake velike države obuhvata nekoliko ključnih etapa, koje zajedno utiču na njen nacionalni identitet. Donošenje ustava, pored proglašenja nezavisnosti, najvažniji je osnov političkog sistema i procesa koji se odvijaju u zemlji, jer su njemu utemeljeni principi koji određuju budućnost države. Kazahstan će obeležiti 30. avgusta i proslaviti Dan ustavnosti, naslanjajući se na neodvojive vrednosti, slobode date svakom građaninu. Ustav je postao centralni element dostignuća naše zemlje i merilo za razvoj i prosperitet koji danas uživamo, istakao je ambasador Republike Kazahstana u Srbiji Madi Atamkulov. Također je naglasio da ove godine Dan ustavnosti je od posebnog značaja, jer se obeležava prvi put od stupanja na snagu amandmana na Ustav, usvojenih na narodnom referendumu juna prošle godine. Ove reforme su transformisale Kazahstan i dovele do uspostavljanja novih demokratskih principa u našoj zemlji. Veće ovlašćenje i uticaj dobili su parlamenti lokalne vlasti, a ovlašćenje predsjednika su ograničena, što označava veću odgovornost vlasti prema narodu koji birao parlament. Pored toga, u skladu sa ažuriranim ustavom, predsjednik Kazahstana se sada bira na samo jedan sedmogodišnji mandat bez prava ponovnog izbora, što je potpuno jedinstveno za naš region, izjavio je ambasador Republike Kazahstana u Srbiji Madi Atamkulov. U Kazahstanu su stvoreni i ojačani mehanizmi za zaštitu ljudskih prava i demokratije. Povećana je uloga i status poverenika za ljudska prava, poverenika za prava deteta i poverenika za zaštitu prava invalida. Obnovljen je Ustavni sud što obezbeđuje dalju zaštitu ljudskih prava i sloboda. Sada građani Kazahstana, uključujući generalnog tužioca i poverenika za ljudska prava, mogu direktno da se obrate Ustavnom sudu da proglasi nezakonitim norme koje su po njihovom mišljenju u suprotnosti sa principima Ustava. Uticaj amandmana na Ustav posebno bio primetan tokom parlamentarnih i lokalnih izbora održanih u martu ove godine. Pojednostavljenje je procedure registracije političkih partija dovelo do pojave novih partija koje su učestvovale na izborima, među kojima su Republika i Bajtak. Po mišljenju mnogih domaćih i stranih političkih stručnjaka, ovi izbori su postali najkonkurentniji u modernoj istoriji Kazahstana. U skladu sa promjenom ustava koje predviđaju i direktan izbor načelnika seoskih regiona, prvi put od 2004. godine na parlamentarnim izborima je primljen model proporcionalne većine. Ovo je omogućilo brojnim samopredloženim kandidatima da učestvuju u jednomandatnim izbornim jedinicama zajedno sa partijskim kandidatima, a kao rezultat toga mogućnosti građana da učestvuju u političkom životu zemlje su značajno proširene. Šest partija je uspjelo da pređe cenzus od 5% potreban za ulazak u parlament, što je omogućilo stvaranje istinski višestranačkog predstavničkog tela sa različitim političkim stavovima. Obeležavajući godišnjicu donošenja Ustava, moramo odati priznanje i građanima naše zemlje koji su pretvorili u život njene temeljne vrednosti i iskazali podršku tokom referenduma o ustavnoj reformi prošle godine, što je omogućilo dalje učvršćavanje ideala slobode, jednakosti i sloge u strukturi našeg društva. Treba napomenuti da je za otprilike godinu dana u Kazahstanu održano 5 izbornih kampanja, uključujući referendum, odnosno građani zemlje su imali priliku da se direktno izjasne o svim promjenama. Kao rezultat svega, zahvaljujući ustavnim amandmanima i reformama, u kazahstanskom društvu je formirana nova građanska i politička kultura. Naravno, naš put transformacije postojećeg sistema u zemlji je daleko od završetka transformacije i reforme, uključujući i društvene i ekonomske. To je neprekidni posao koji ima cilj da država bude u skladu sa globalnim promjenama, trendovima i izazovima koji stalno nastaju, izjavio ambasador Kazahstana u Srbiji Madi Atamkulov o ustavnim reformama u Kazahstanu i uskorom obeležavanju i proslavi Dana ustavnosti 30. avgusta u Kazahstanu.